Dobar dan, da Živu istinu, moj gost, treći put, Borok Krivokapić, pisac i jedno od najpoznatnijih pera bivše Jugoslavije. Dobrodošli. Dobro, dobar dan. Namislilo se nekako da prva dva gostovanja budu iza parlamentarnih izbora. Ovo opet se namjestilo i za izbora pošlonedeljnih u četiri opštine. E sad, o onome što je izgovoreno u kampanji, rekao bih da te izbore ne treba tretirati kao nešto što bi bilo ispod nivoa vas kao gosta ili ove emisije za analizu. Jeste li vi primijetili neke poruke? Jesu li rezultati tih izbora i možda još nešto? Poslali neke poruke koje vrijede da se analiziraju? Ti izbori su mnogo važniji nego što njihov karakter označava oni u ovom slučaju uopšte nisu bili lokalni, osim u geografskom smislu. Ti izbori naprotiv za mene imaju određenu čak istorijsku dimenziju. Oni su poslali nekoliko vrlo snažnih, među njima i nekoliko novih poruka u odnosu na Crnu Goru i njene neke običaje. Prvo, to je jedno ogromno ne izdaj Crne Gore. Ne nikakvom bojkotu, ne nikakvim programima, ne nikakvim ambicijama, nego bukvalno to je ne izdaj Crne Gore. I to urađeno na jedan gotovo plebiscitaran način, na nekoliko različitih tačaka. Prvo, ti izbori su ovaj, u dva grada koja su više nacionalna, Petnica i Tuzi. Zatim u, u gradu odakle potiče predsjednik vlade Mojkovcu. I najzad na Cetinju za koje Đukanović ne mora biti matično vezan jer je njegov grad, ovaj, matični grad Nikšić, ali s obzirom da je Đukanović Katunjanin, to je opšte poznato za sve nas, Katunjane, Cetinje, Sveti grad, jedna vrsta Crnogorskog i Jerusalima. Dakle, postoji određena konfiguracija ovaj tih poruka. Osim što, toga što je, što je snažno i više nacionalno kazano ne izdaji, pri tom je to nedvosmislena podrška dosadašnjoj državnoj politici Crne Gore. Ako hoćete da se ne zavaravamo na prvom mjestu personalno predsjednika Đukanovića, Zatim, to istovremeno i snažan pledova je za njegovu kandidaturu za predsjednika Crne Gore, jer vrlo je teško, teško odbiti takvu podršku, što bi dodatno dodatno e, osiguralo Crnu Goru na njenom prvi put, jednom drugčijem civilizacijskom putu. Istovremeno, predsjednik Đukanović bi ojačao predsjednika vlade, a ne kako se misli ovaj, obrnuto. I samim tim Crna Gora bi Obrnuto bila... u smislu oslabio ga ili... Da, da, da. Obrnuto u smislu kako, da bi predsjednik vlade Ne, kako njega. sanjaju nosioci izdaje, jer oni, oni su nesposobni da bilo šta racionalno promisle. I oni su i ovog puta do te mjere vjerovali svojim lažima. Ne samo da su pokušavali nas da uvjere u svoje laži, ne, nego oni su jedini povjerovali u svoje laži i oni su očekivali spektakularnu pobjedu. I, i, da, i, i da se to zaista dogodilo sa, sa tri opštine u kojima drže vlast, iako ne tako ubjedljivo kao što oni promiču, sa, sa nove četiri opštine, od kojih dvije više nacionalne, odnosno gdje dominiraju takozvani manjinski narodi. Ja ne, ja ne volim tu riječ manjinski narodi. Utoliko prije što crnogorske manjinske narode smatra moralnom većinom u, u Crnoj gori. I to gromadno moralnom većinom. I mi, samo smo mi crnogorci i Srbi njima dužni, a oni nama ništa. Dakle, to bi bila jedna potpuno druga situacija u oči predsjedničkih izbora i zaista bi se moglo govoriti, govoriti da, da, ova, da ova politika Državna Crne Gore sa ak akcentom na NATO pakt nema većinsku... Poguće da ima još elemenata koji su bitni, bitna poruka ovih bit, izbora, su, ali da ne odemo mo mogli daleko. Bismo, mogli bismo cijelu okay. emisiju potrošiti na analizu tih izbora. Ja sam htio da ukažem na ono što je za mene okay. važno, Uvim da sam. se Crna Gora polako osvješćuje, da prestaje da u svom tipičnom tradicionalizmu srlja, pa se onda ispravlja, Može se diskutovati oko rezultata na Cetinju, koji je za mene i dalje za demokratsku partiju socijalista izvaredan, jer je to 50% od mandata. Dva su otišla, vjerovatno, staroj gardi Liberalnog saveza iz emotivnih razloga, a treći se osuo kad su već dva otišla. Iako, I mislim da ono što se dogodilo na Cetinju nije problem za demokratsku partiju socijalista, jer je ona izraz Cetinja, a nije ovaj, Cetinje njen izraz, ali bi Cetinje moralo da povede malo računa zbog sebe, jer je, mislim, čini mi se, ovim sa, sa, os, sa 3850 glasova koje su stranke izdaje dobili na Cetinju, Cetinje je samo sebi opalilo. Štamaš. Ja, jer je Cetinju treba da odi računa vlast u... Uh, Cetinju je Demokratska partija socijalista na vlasti odavno, od vremena kada čini mi se imali liberala Saša Aleksić, bio gradonačanik i na Cetinju se jako loše živi. Ja ne broj glasača i broj stanovnika. Ja uopšte ne, ne mislim opada. da se na Cetinju jako dobro živi. Ja jako loše, jako A, loše. Ne, ne mislim uopšte da se jako loše, loše živi, nigdje više automobila, nigdje više punih kafana. Ja u tu priču O, o, o lošem životu, znate, ovaj, crnogoraca uopšte, uopšte ne vjerujem jer vidim kako žive i vidim, vidim kao... Subjektivni osjećaj većine cetinjana izgleda da ne žive dobro. E pa dobro to. Ako je suditi po onome... Ali, te... ali u svakom slučaju to kavi. nije razlog da se ti naljutiš pa daš 8500 glasova, ovaj, odnosno 8500 i više od, od, od toga, 3750 glasova da daš strankama izdaje. To je tipično crnogorski. Ja sam se naljutio na Marka pa sam otišao u Četnik. Ne, ali ima jedan I ne zaboravimo što, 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 što se nisu gledali na Nahije, Katunsku i Riječku. Stranke izdaje su u Katunskoj Nahiji, Nahiji dobile svega 85 glasova. A s ponosom mogu da kažem na mom trešnjevu da ova surutka od lidera koja se odaziva na prezime Krivokapić je dobila nula glasova. A u Riječkoj Nahiji sranjke izdaje dobile su svega 94 glasa. Okay. Znači, znači, glasačka mašina je radila u gradskom jezgru i u prigradskim dijelovima. Dakle, ja samo konstatujem jedno stanje. Što se mene tiče, ja to uvijek kažem, ja uopšte nisam zabrinut šta će biti sa Crnom Gorom ako nijesu zabrinuti Crnogorci. Što se mene lično tiče, mogu dovesti na vlast omer okay. omen pašu latasa. Ne, mogu, ne, ne želim da bude mironičan, ali uh, pitaću vas sljedeće. Dosad su obično izbori na državnom nivou proglašavani istorijskim, presudnim i tako dalje. Sad smo došli u situaciju da su lokalni, ovi na Cetinju ili u sve četiri opštine... U sve četiri opštine, dakle, ovo mi smo okay. se malo više dakle, zadržali na samo, Cetinju zbog, samo, samo zbog toga što je to dakle, Cetinje. Dakle, sad su lokalni izbori postali istorijski i odlučujući za spaz Ne, zbog. oni su lakmusni. Oni su pokazali, oni su pokazali jedno stanje za koje smo se mi nadvikivali Samo, koju pravu. Sad se vidi koju pravu. Samo da dovršim pitanje. Da. Moje pitanje je, i u prošlom intervju koji smo radili, i e, lideri na najvišim funkcijama državnim, a sad govorim konkretno o gospodinu Đukanoviću, ne na državnoj funkciji, ali na funkciji predsjednika. Bez obzira, on je, on, je, on, on je istorijski lider. Okay. Htijeli to ovi jadnici ili ne? da završim konačno pitanje. Dakle, rečeno je, ulazak u NATO je kraj priče o ugroženosti države Crne Gore. Sad, nakon ulazka u NATO, opet imamo čak lokalne izbore kao istorijske. Kakva je to poruka? O čemu se tu radi? Pokazuje li to da su naši unutrašnji konflikti zapravo tako veliki, jaki, suštinski, da nema te garancije spolja, čak nijako je jaka kao NATO, da može garantovati stabilnost, budućnost i opstanak Crne Gore? Ne, stabilnost i opstanak i budućnost je garantovan i stranke izdaje apsolutno nije uspjele u svom naumu. One jesu naravno ovaj, povećale, povećale stepen političke šizofrenije. U to nema nikakve sumnje. Ali nije su uspjeli da destabilizuju državu, niti da ovaj, destabilizuju institucije, jer sve funkcioniše normalno čak više niko i ne primećuje da oni nisu u parlamentu. I što, ja sam uopšte veoma iznenađen da se da postoje ovdje ljudi koji javno žale što oni nisu u parlamentu. Naprotiv, nađete da bi državu bilo gdje gdje su stranke izdaju parlamentu, stranke izda je treba da budu van parlamenta ili na ulici ako im se bude dalo ili u zatvoru. Ili oni lijepo Ja ne vidim razlog zašto se, neko, zašto se neko brine i proglašava političkom krizom, nešto što nije politička kriza. Sim da imate se... respektabilnu činjenicu, izvinite da postoji jako veliki broj građana, iako je pobjeda DPS-a, a pogotovo broj glasova partija koje čine koaliciju na vlasti, dva naprema jedan, možda i više u odnosu na one koje su u opoziciji ili koje bojkotuju parlament, svejedno, značajan broj ljudi tu priču ugrožnosti države doživljava kao zloupotrebu države, kao predizborno spinovanje koje pali... To, to je problem tih ljudi, ko što, je bilo, ko što je bio problem i onih ljudi koji su 42. godine u Crnoj Gori imali 30.000 ljudi pod okupatorskim i kvislinjskim oružijem. Ja tu stvarno ne mogu da pravim oko toga kompromis. Ja, to, ja zaista mislim da u Crnoj Gori ne postoji ni politička kriza, ni institucionalna kriza, jer to je po onome Miloševićevskom. Ja ću rekonstruisati stvarnost pa ću se onda pozvati na tu stvarnost. Tako samozvanac Lekić koji je sam izvršio ev, ovu, eutanaziju, jer ga nigdje nema, bolje da sam odumre nego da ga bace ovako na smeće. Politički, politički. politički pa dobro, to ne, ja se ne bavim niči drugim, niti me briga. On kaže, zar je krnji parlament? Da li ti si stvorio krnji parlament? Nije krnji parlament stvorio neko drugi. A što se mene tiče, krnjeg parlamenta nema, parlamentarna većina funkcioniše normalno, vlada funkcioniše normalno, donose se zakoni normalno, čak i ovi pokazatelji vlade ovaj, su vrlo, vrlo dobri, mislim prije svega na ekonomske pokazatelje koji će i odrediti, odrediti sudbinu i budućnost Crne Gore. Iako je bilo nekih nekih gafova od strane vlade, pa čak i jedna gruba greška, ali ja stavljam moratorium na kritiku vlade sve dok je država ugrožena. Država jeste... Sada ću vas pitati neke stvari... Država vladi, jeste tako... ugrožena, to nema nikakve sumnje. Ja čak mislim da se ona permanentno nalazi pred pokušajem i unutrašnje i spoljne invazije. Ja sam o tojem, ako smijem da kažem, ako nije pretenciozno, među prvima govorio, pa su mnogi smatrali da sam lud i tako dalje. Ali ne vidim uopšte zašto, se, zašto bi neko bio zabrinut što je jedna grupa ljudi odlučila da bojkotuje parlament, Mislim da konačno parlament treba da ih suspenduje, treba da im ukine prenadležnosti, jer to je posle godinu dana primanja plate, da, da ukine subvencije tim partijama, da im zabrani ulazak da koriste službene pod prostorije, jer oni, oni te prostorije imaju samo ako su u parlamentu. Ne može se biti na ulici, a da svraćaš u parlament kad ti se svrsne. I pritom, gori... da se razumijemo, ovdje je propušteno da se e, u krivično-pravnom zakonodavstvu, urede stvari o političkim partijama, da nijesu dopuštene partije koje, koje promiču kvislinčke, fašističke i ostale izdajničke poglede. Isto tako bilo bi vrlo nužno da se primijeni njemački model, jer ne vjerujem da ono što je dobro za Njemačku, da je loše za Crnu Goru, da nema predizbornih koalicija, nego samo postizbornih, jer vi kao što znate ovdje se udruže tri političke rajsnegle i nekako dohvate onih 3% posto, I onda su oni narod. I onda su oni politička snaga koja trese Crnu Goru. Onda su 3% naroda. Oću ovaj da vas pitam, rekli ste unutrašnja ugrožnost, spoljna ugroženost. Na ovim dvejim izborima prošle nezdjelje čini se, makar nije bilo vidnog miješanja Rusije. Očekujete li, kažem, nije bilo, reklo bi se, ako imate druge informacije, čujemo, da nije Nije bilo miješanja Rusije. Nije nije bilo miješanja Rusije u pogledu fizičkog nasilja. Dakle, rekao sam nije bilo vidnog Više, pa tudje nije bilo u pogledu fizičkog nasilja kao što je to bilo 16. oktobra prošle godine. Jer jer ako neko misli da da ovaj da da je da je to sve izmišljeno kao što tvrde, što je teška hipoteka i ovaj strana ka izdaje i takođe njihovih medija koji stubuje glume neku neku nezavisnost Problem. neznanje teško može biti. Nezavisno, to ću vas u drugom dijelu. Dakle, da, dakle, ovaj, dakle, nije bilo, nije bilo toga, I, ali kol, koliko su je ruskih para ušlo u Crnogoru, to mi možemo samo da raslučujemo. Oni preko nekoliko takozvanih uglednih biznismena pumpaju, pumpaju devize po Crnoj gori. Te devize, mogu vam reći, one se cijede i sa tabloida vijesti, i sa njihovih ekrana. To se više ne razlikuje ni u čemu od... A e, ti ugledni biznismeni se... koje ste prvo pomenuli su bili i ostali taj dio a, biznis elite Crne Gore, su ostali dalje u super kontaktima sa ljudima koji su prsti sa vlašću. To ja ne znam. Ja to ne znam i, i, i mene te, ti privatni odnosi uopšte ne interesuju. Mogu li to biti privatni Ja isto vrši. imam pri, razne, različite privatne odnose, pa imam i sa ljudima s kojima se ne slažem i tako dalje, ali to za javnu upotrebu nije. To mi uvijek tražimo alibi u nečemu što nije. Mi nikad ne tražimo alibi u onom odnosno u onome što je dokaz i, i, i što jeste. Ja vam samo govorim da se cijela ta a, scena medijska više ne razlikuje uključujući i javni servic, što je skandal posebnih razmjera, sa oglasnom tablom vojne obaveštajne službe koja se zove Dan, koja kao što znate, to je, mislim, simpatično u um tom smislu, što ne, ne misli valjda neko da su ovi ovaj, veliki novinari iz Dana, da, da je njima poznato kako su dobili ime, jer Dan je list, književni list Miloša Crnjanskog koji je on uređivao 1919. godine vrlo zanimljivih... u Beogradu i na ovom sadu. I baš očekujem da... Ima tu posto... nekoliko vrlo zanimljivih momenta, o njima ćemo nakon reklama. Prije toga još nešto. Uh, u onom feltonu koji su objevljeli prošle godine u posljednjem nastavku, da? dva dana uči izbora, da, u, dakle tačno petak, uči izbor netišine 14. Petak, petak oktobra. Petak, to je posljednji nastavak. Jesam. Dakle, bukvalno ste nacrtali ono što je sadržaj optužnice. Ne mogu reći ono što se desilo, jer to tek treba da se institucionalno utvrdi, ali ono što je sadržaj optužnice u suđenju vijeka za pokušaj terorizma. Koliko je to stvar bila vaše analitike, a koliko dobrih informacija? Ma kakvih informacija? Ja prve svega nemam nikakvih informacija. Sjedim, sjedim o, da, da nije Tamara Nikčević, koja po prirodi svog posla ovaj, mora da ima neke informacije, a one svakako nijesu te vrste. Ja ne bih bio ni, ni, ni minimalno informisan jer ja sam odavno napustio uh, bavljenje. Neću čitati ne samo, jer svako ne, ne, može lako da nađe, ali ponavljam... Recite, pročitajte slobodno, ja ću vam objasniti šta je posrijedno. Ima nekoliko kvalifikativa koje uh, vi možete sebi da priuštite. Evo, ajde, da vidim pa U pripravnosti su svi petokolonaška logistika i sve ruske i velikosrpske obavještajne službe i para prislužbe i sve njihove i javnosti i tajnosti, da, čak i njihovi atentatorski potencijali i srednobateljonske udarne grupe, jurišni odredi i danovski i beogradski i sputnikovski marketinzi i pučistička petokolonaška vlada proglasit će se krađa izbora i pobjeda pučista, zato četnički svi u Podgoricu i tako dalje i tako dalje. To je vrlo logično. To, to ne treba nikakva pamet pretjerana da bi se to zaključilo. Prvo, ako vama e, nosilac glavne kam, kampanje, izborne kampanje, u kojoj, u, u kojoj su ubačeni milioni eura, doveden specijalist iz Izraela, ne mislite da, ne mislite da je Andrija Četnički vojvoda Andrija Mandić čuo za ovoga Izraelca, kako se zove? Ša, šaviva? Ne, nemam pojma. Ne. Znači, znači, to je prvi moment. Aron Šaviva. E, to je prvi uglom... moment da je tu neko drugi uzeo kontrolu. Drugi moment kad vam jedan od lidera tog draženog fronta desetak puta u oči samih izbora kaže vrhovna komanda demokratskog fronta. Pa nađite mi tu političku partiju koja ima vrhovnu komandu. Šta je to? Treće. Mada taj pjesnički vokabular... Ne, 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 govori, ne, pjesnički vokabular slušamo u sudu uzgredu. Treba biti zaista sramotan pa, pa ovaj, poricati sadržaj ovog sudskog procesa, jer, ovaj, jer ono što priča već desetak dana svjedog Saradnik Sinđelić, prvo kad bi, on bio, kad bi to bilo izmišljeno, pa on se ne bi zvao Sinđelić nego Žil Vern, jer izmisliti sve ono i naslagati i, i izbrukati, iskompromitovati ovaj, udbine advokate Beogradske koji su došli da ga brane, naravno, da brane Ovu grupu ne biste... Ne, za, zašto su samo tu dva crnoborska advokata, dva advokata iz Crne Gore? A sve poznati, oprobaniji advokati Udbe Srpske, to košta, znate, koliko to u, u njih 20 koliko koštaju? Pa to je, to je dnevno po 4.000-5.000 eura. To treba neko da plati, ne bi se. Ne biste vi nacionalisti, to budite sigurni, ne rade nikad džabe. I najzad pojavilo se pojavilo se lice koje je glavni strateg rušenja Crne Gore. Prvi put je pre, prekoračio tu crtu četnički mitropolit uh, u Crnoj Gori, pukovnik Arkan Danfilohije. Prvi put se pridružio. Zadržali ste terminologiju od prince. Naravno, slušenice. naravno, naravno, ja čujem tu terminologiju tek da pojačam jer, jer taj, gost, taj gospodin to zaslužuje, Prv, on je, on je prvi materijalni dokaz da boga nema. I taj stepen bezočnosti jednog e, vjerskog ovaj, starešine, odnosno e, jednog vojnog, jednog vojnika u Mantiji, on se prvi put pojavio kod rušilaca Crne Gore javno i javno je dao podršku. To su sve... E, Govorite o zahtjevu da neki ljudi budu pušteni iz ne, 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 on je sjedio pred skupštinom, on vas, držao govore. A to je tek posebna, to je tek posebna priča da crkva daje crkva daje garanciju. A zar nije posebnija priča da državne institucije prihvataju tu garanciju? Dobro, ne, ne, nije ta, ta ta garancija nije prihvaćena od crkve, nego je sad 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 preskačemo temu, ali se moramo na to vratiti kao slučajno. Ovaj cijela Crna Gora zna da je američka američki ambasador u Podgorici svojom inicijativom izdejstovao da se neprimijeni mjera pritvora prema Četničkom uh, Vojvodi Mandiću i njegovom, koga? I njegovom, uh, njegovom uh, Četničkom partizanu Kneževiću. I time je, time je u stvari postavljeno da je iskompromitovan crnogorski vrhovni državni tužilac, koji sad što god uradi, to ispada smiješno. Je, a ko je izdejstvovao da, da se to isto ne desi Nebojša Medoviću? To je druga priča. Neboj, Nebojša, Medojević, Nebojša Medojević nije osumnjičen za terorizam i makar šta ja mislim o Nebojši Medojević, ja sam principijalno pristalica da tamo gdje su dokazi u papirima... Ali ja vas sve opitam principijalno ne zato što želim da neko bude Molim vas, ovdje je riječ o gospođi američkoj ambasadorki koja se umješala u jedan sudski proces u Crnoj Gori. Ja koji se, se, se svuda upisan kao proamerikanac, ja se stidim te činjenice. I mislim da je glavna greška crnogorske vlade što nije Pri tome je gospođa da ne govorimo, išla da daje podršku javnom servisu. Ona o javnom servisu nema pojma iz dva razloga. Prvo, nema pojma o novinarstvu, to je drugo, i drugo što javni servis u Americi ne postoji. Javni servis je tradicija evropska, u Americi toga nema. I nema, i ne, a, pa plus mi ne pada na pamet, ako smijem biti pretenciozan, da ja koji sam večeravao i ručavao sa Jamesom Restonom i Volterom Kronkajtom, koja je dotična gospođa mogla da vidi ni na slici, da učim od nje nominarstvo. To se naravno odnosi i na njemačkog ambasadora, odnosi se i na onu gospođu ovaj, koja sad ne znam šta predstavlja, koja više brine o pticama u Solani, ovaj, u Ulcinju, čemu se ja načalno predružujem, nego od 94 neonacista, nedavno izabrana u njemački Bundestag, prvi put posle 70 da, godina. Ali, bi a ima jedan, a ima jedan, čekajte, čekajte, a ima jedan, ima jedan gospodin, ima gospodin koji se zvao Adolf Hitler, koji je mnogo skromnije počeo parlamenta. Dakle, dužnost je crnogorske vlade da to presječe, da pozove dotične osobi da ih opomene, da ne učestvu u unutrašnjom životu političkom Crne Gore ili da na kraju, ako se oni na to ogluše, sponsori njihove vlade. Jer u, u protivnom onda oni treba da formiraju neku diplomatsku partiju koja će imati pet ili sedam zagarantovanih mandata u, u parlamentu i da onda vjerovatno oni čine parlamentarnu većinu, daju premijera i da oni vladaju. I to je glavna psihološka greška u, u ponašanju crnogorske države, što se ona i dalje ponaša kao kandidat. Ne, ona više nije kandidat, ona je član, punopravni član najmoćnije organizacije na svijetu. I ono stvarno tu podsjetit ću Boro Krivokapić, treći put, gost u Živo istini. Stali smo kod priče o, o... državnom udaru. O državnom udaru, ali konkretno o uticaju na crnogorske medije nekih adresa sa strane. Ambasada, Amerike, Njemačke itd. Ne, to je sad posebna, posebna priča. Moramo završiti ali priču, da ali da završimo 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 do... priču o udaru. Dakle, Nikakve ja okay. informacije, kamo sreće da sam imao, da sam ja tako toliko moćan čovjek da imam takve informacije. To smo shvatili da je plod ja, analize, a ja ne informacije. Ja bih sigurno u tom slučaju upozorio, jer da sam upozorio na taj način. Dakle, očigledna je, očigledno je u posljednjih dvije godine da je unajemljivač stranaka izdaje u Crnoj Gori promijenjen, odnosno ojačan. Dakle, nije, nije to više... Nije to više Velika Srbija, niti velikosrpski uh -huh. krugovi, njihovi pjani popovi i, i, i ovaj ne, agresivni akademici. Sad se tu pojavljuje Rusija. I sad su tu trojica, trojica šefova izdaja. Strategijski prvi, to je, no, to je nova stvar, to je ovaj Četnički mitropolit u Crnoj Gori, pukovnik Arkan Anfilohije. Iako on kao i inteligentni, od drugih, jer crnogorsko zlo je uvijek inteligentno. On sad šalja neke druge poruke i daje izjave da mu je, da, da je Đukanović njegov ovaj prijatelj, odnosno hoće da kaže, pa dobro, probao sam da te ubijem, nisam uspio, aj sad to da ne ponavljamo. U, uzgred kome je, kome je pukovnik Arkan Filohije prijatelj, tome ne trebaju neprijatelji. To je prvi šef. Drugi šef je ovaj surutka koja se odaziva nažalost, na Krivokapić. Ali možemo samo bez tog kvaliteta? Ne možemo, ne možemo, ne možemo. Ta je iz moje trpezarije, jer je uvijek preferirao više trpezariju nego dnevnu sobu, postao i predsjednik stranke i predsjednik parlamenta. Prema tome on je i mene pljunuo. To da, da bude jasno zašto ja ovako govorim. Kad su njega Rusi zgrabili po kojoj osnovi i tako dalje, ostavili ga da spava tu, i onda su, iako Rusi još nisu aktivirali sve svoje spavače, ta, ta, će, priča, ta će priča dugo da traje. Znate. Šta je to dobra vijest za nas? Molim vijest. <laughs> e, to je e, jer e, on je započeo taj proces izobličavanja institucija, da bi se došlo do izobličenosti države. U stvari, malo su se prevarili, došlo se do izobličenosti njihove. I treći, naravno, treći, treći šef izdaje je um, ovaj, ova medijska kreatura doktor Perović i Keseđija, kako su ga, i njegove bize, kako su ih definisali Marko Vešović i Šekiratudinčić i koji ću se ja tek pozabaviti. Oni su na direktnom ruskom, ovaj. Ome priključku u tu svrhu je naravno i ova. Je to Sad, analiza cesta, ili imate informacije? On, Analiza ili Anali, informacija? Analiza ali imam i informacije, dozvolite sad ja malo informišem, pa nećete valjda da mislite da, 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 da slušamo ove, ove unuke velikosrpskog fašističkog sedmog bataljona koji se predstavljuju kao demokrate, pa zna se da glavni unuk i njegovi unučići i buzdovančići, to je proizvod Kosa, o tome postoji izjava generala Dimitrijevića, pa njegov ujak, osnivač i selektor fašističkog sredbog bataljona u Crnoj Gori. Dakle, to, to se sve, sve zna. Samo se, samo se to mora govoriti i, i mora se reći. Dakle, imamo jednu situaciju. Ovu, ova, recimo, srpska četnička kuća u Podgorici, to je replika ruskog špijunskog centra u Nišu i naravno pare, pare, su dali, pare su dali Rusi. A što je vrlo indikativno, da je, su pare date u ime srpske države. Nisu to pare uh, Vučićeve privatne, niti ovog novog velikosrpskog kolosa ove gospodinice Brnebić. Da, u eri naših savršenih odnosa, ali to opet sad neki krak za to priču je, je druga, za koju prosto nemamo vremena. Od, odnosi, to je druga priča. Odnosi ne da nijesu savršeni, nego su odno, odnosi jednako odvratni, odvratno loši kao što su bili uglavnom od onog časa kad su se knez Miloš Obrenović i njegoš streli u Beču 1840.. I, onda to i neke. Ili je porečenje obostrano, neko smatra pametno, mudrom politikom. Nije dobro, diplomat. ja, ja, ja ali... mogu da razumijem da, da ljudi koji zvanično predstavljaju Crnu Goru ne mogu da govore kao ja. I, Meni su to sve super i, i da teme, mogu ali da prosto ne, ne možemo o, sve da govore o ovim stijem. jezikom. Ali hoću da vam kažem, niko nije zapazio, pazite, nešto što se, što je, se vodi da je dato iz budžeta države Srbije. Znači, to je iz džepa građana države Srbije, sagrađeno u Podgorici i istog dana je preneseno u privatno vlasništvo 27 kreativnih subjekata rušenja Crne Gore. A to je, znate zašto? Zato što sutra kad bude skandal u vezi toga centra, da to neće biti srpska stvar, to će biti stvar ovih 27 privatnika. Znate što je čudno? Jer se slični centri spremaju, to sve Rusi radi, u Vukovaru, u Kninu, Znate zašto Rusi insistiraju na diplomatskom statusu centra u Nišu? I zašto tamo stano se govori, pa tamo ima pet činovnika, pa jedna mačka, jedan pas. Čekaj da vidite, će Hrvatska dozvoliti u Vukovaru i Kninu instaliranje... No, to, to, je Srbi, to su srpski centri koji su replika ruskog centra, jer inače Rusi dominiraju u srpskom javnom... javnom A ovi ne javnom. znaju za jadatska kao članica ali... NATO i Evropske unije? Pa znaju, naravno da znaju, ali ne zaboravite da su Rusi haraju Balkanu. A to su evropski standardi. I tu dolazimo na jedno iščašenje principa. Ovo je jako interesantno o čemu govorite, ali sad ima tu nezgodnu osobinu da se pokreće. Dakle, evropski želim? standardi više ne postoje. E, ali hoću da vas upravo na tom fonu pitam nešto. Kako možete, kako razumijete, razumijete li uopšte, imate li objašnjenje, sljedeće stvari, da je uh, jedan dio medija i to ne samo pro srpskih mediji ne postoje ni kao pro srpski ni kao pro ne ja, ja ne dozvoljavam tu terminologiju sami dozvolite hoćete se ljutiti to ne postoji mi, mi smo došli do absurda. to je to je ta politička šizofrenija okay. da imamo u, u komunikaciji komunikaciji javnoj kaže opozicijalni ministar pa šta Je, je, ok, to je, a to je Evo sad ludilo. završim pitanje. To je dakle, Opozicioni, mediji i vlade to ne postoji. Samo me saslušajte da završim pitanje. Dakle, postoje mediji sa pedigreom prosrpskim i mediji sa pedigreom borbe za nezavisnu Crnu Goru, suverenističkim i tako da i tako. Dakle, ne samo u jednima, nego i u drugima imate posljednjih godinu i kusur negiranje pripreme za državni udar, jaku propagandu sve do ulazka Crne Gore u NATO, svakodnevno banalizovanje sudskog procesa koji se dešava. E sad, osim ovog što ste vi rekli i čemu ne treba dalji komentar, jedan je moment jako zanimljiv. Svi ti mediji koji su dakle bili i protiv ulazka Crne Gore u NATO i negirali pripreme za državni udar i banalizovali sudski proces, su pod političkim, financijskim i svakim drugim kišobranom. Američke ambasade, ambasador Evropske unije, njemačkog ambasadora i tako dalje. Sad vi meni možete li da objasnite mogu, o čemu mogu, se tu mogu, radi? Mogu, mogu. mogu. podkapacitetnost ili pak nešto... Ono ne, drugi. ne, mogu, mogu da... Mo, mo, Hvala Bogu, sve se može objasniti. Prvo, tu je moja glavna pribjedba koju sam rekao. Istog časa je Crnogorsko ministarstvo jednostavnih poslova moralo pozvati dotične subjekte diplomatije u Crnoj Gori, koji ne samo da krše politike svojih vlada, jer je zaista neshvatljivo da ambasadori, bilo bivši, bilo sadašnji, američki i njemački, rade za interese Rusije u Crnoj Gori i Velike Srbije i, njihove, i, njihove, i za njihove pučističke ambicije pri tom obmanuti od svojih činovnika koji su opet povezani u razne privatne kombinacije, naravno uvijek mešetarske, uvijek finansijske i tako dalje. A drugo, evropski standardi ne postoje. Evropska unija kao institucionalni okvir više ne postoji. Je, ali su svakodnevna poštapalica pa, i tekakvih Pa postoji gospođa Mogherini, postoji gospodin Han u prevodu kokot koji ako nema proširenja do 25. što sjedi tamo što prima 50.000 eura mjesečno. I postoji gospodin ovaj kako se zove Junkers, jel? Junker. Junker eh. Da nema ovih otomanskih zemalja na Balkanu kako oni posprdno interno zovu Bosnu, Srbiju, Kosovo, Goru, Albaniju, Makedoniju, oni ne bi imala, imali posla da niste vidjeli da su oni od nekad otišli u Francusku ili u Njemačku ili u Austriju, da nisu nešto tamo, osim što je sada ovaj Junker kao nekad onaj Pančevski, posljednji predsjednik Saveza komunista Jugoslavije, otišao da primi plake, počasni doktorat ovog univerziteta u Salamanki zbog toga što je podržao špansku vladu u ovaj, odnosu na Kataloniju. Nije. E, a, oni, su, oni su do te mjere površli. Oni su, oni su se prema Velikoj Britaniji, vi, vi možete imati simpatije za Veliku Britaniju ili za Englezi ili ne, ali to je tradicionalno jedna velika sila. Je, izvijte, ali moguće biti toliko površan da ne razumijete ove stvari? Moguće, da nije interes oni, Velike mi, Britanije mogu, da Crna Gora... Mogu, od, oh, pardon, moguće, vjerujte Evropa, mi, i Amerike... Mi, oni pojma nemaju ni o jednoj bitnoj istorijskoj političkoj činjenici Crne Gore. Ja sam prije 20 godina... Oni nije istorija, ovo stvarnost. Ne, ne. Pred a, im a, se Pa ne, ali ova stvarnost ne može razumijeti ako se ne znaju prethodni događaj. Dakle, oni ne znaju, oni su do te mjere površni, oni u svojim zemljama ne predstavljaju ništa. Pa znate li što, ko je gospođa Mogherini u Italiji? Niko i ništa. Ko je ovaj Han u Austriji? Niko i ništa. Ja sam prije 20 godina, Tamara, Tamara Nikšević i ja smo ručali sa Doris Pak na na, na, na Durmitoru, bio je doveo naš prijatelj Dom Branko Zbutega. Pa to je zapanjujuće koliko je ta žena bila neinformisana, neznalica, površna. I sad ona treba da mi objasni šta je bilo 18. šta je bilo 41. ili šta je bilo 48. Pa to je besmisleno. A pogotovo upregnuti od raznih ovdašnjih ovaj, filozofa, od raznih ovdašnjih analitičara i tako dalje. A Ivorav je bio jedno godinu, samo, kažem, ambasador Evropske unije u Podgorici, šef delegacije Evropske komisije u Podgorici, a Ivo Rav je bio jednu godinu vrlo samozatajan. A onda je napravio dva vrlo kontroverzna poteza, da ne kažem gafa. Jedan je, prihvatio je da, iako je sa svih adresa iz Evropske unije uvijek odašiljana poruka da se kriza u Crnoj Gori mora rješavati u institucijama, prihvatio je da se razgovor vlasti i opozicije dešava pod pokroviteljstvom koncerna vijesti i drugi gaf ili kontroverzan potez je njegova izjava da bi naredni izbor, izbori 2018. mogli biti sporni ukoliko se na crnogorsko izborno zakonodavstvo ne primijeni 21 ili dvije preporuke oeps To su sve njegove privatne stvari i Crna Gora treba apsolutno da odbije Nisu privatne, a to su šef delegacije, to, govori, to na, govori ispred Evropske unije. Prvo, Evrops, za Crnu Goru, Evropska unija je interesantna jedino da Crna Gora prođe proceduru otvaranja i zatvaranja poglavlja zbog sebe. Crna, Evropska unija neće postojati ne 25. neće postojati ni 19. Neće, ona već ne postoji. Pa pogledajte šta se događa. Oni su se, Brisel se odnosio prema Engleskoj kao što se Milošević i Beograd odnosio prema Slovencima. Idite, šta nas briga? Evo šta nas briga, šta je posljedica toga? Posljedica je Katalonija, a druga mnogo važna, važnija posljedica je da od jednog gospeđa Merkel, neprikosnoveni vladar Njemačke, izgleda da ima velikih problema da sastavi vladu. Ima čak uh, uh, mogućnosti da je uopšte ne sastavi. Eto, to je Evropska unija. Ja sad treba da slušam jednog činovnika ovdje, ja koji sam punopravni član NATO pakta, i da slušam razne američke domaćice srednjeg zapada. Šta je javni servis i šta je novinarstvo? Ok, To, Imate... su, to je, ako crnogorska vlada u bilo čemu sada popusti, ona je izvršila političko samoubistvo. To je kao da pijancu koji glumi izliječe od alkoholizma date prvu čašicu. Ili, možda ipak nedovoljno racionalno, davati toliki značaj tim momentima i možda zaboraviti u Crnoj Gori zaista predominantan osjećaj defetizma koji je negdje posljedica, da tako kažem, začaranog kruga u kojem afere koje, koje proizvodi vlast postaju ili alibi ili maska za neke druge političke subjekte da se na nedopustiv način ponašaju prema državi. To je Crna Gora. Dakle, Crna Gora nije ovakva kakva jeste stvorena prije 30 godina. Dakle, ja sam da vi sada ludirate na demokratsku partiju socijalista. Ne, ja otvorno kažem, ne, ne, afere ne, koje i, proizvodi treba. vlast. Ma ne, je, naravno, i, treba, što, što, ma, ma i treba, zato što to je ne samo, samo partija sa, sa najviše snage. Eko pa, ne izvedite, to je partija sa najviše zasluga. I samim tim sa najviše odgovornosti za sve ono što se događa u Crnoj Gori. Ali nije Crna Gora proizvod Demokratske partije socijalista, nego je Demokratska partija socijalista proizvod Crne Gore. Kao i ove stranke izdaje. Iako se njeni lideri stalno hvale kako oni modeliraju javnost, a ne javnost njih. Ali ne. da ne ulazimo te u filozofsku. Ne, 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 ja ne govorimo o, o javnosti na pojavnom nivou. Ja govorim o suštinskim odnosima. Molim vas, ovo je država u kojoj je plemenski kapetan vodio tursku vojsku protiv Njegoša. I to prije svega 150 godina. I nemojmo se mi lagati i zavaravati. Crna Gora je tek na putu da promijeni svoju paradigmu. Da od paradigme Crne Gore kao gnjezda slobode, da se, da, da se e, e, suočimo sa činjenicama. Da je Crna Gora paradigma u stvari gnjezda izdaje. Ostavam o, o, o čemu mi govorimo? Koliko je to ovaj bitaka vodila Crna Gora u doba Petrovića za 222 godine. Ima 7-8 bitaka koji su poznate i slavne. Kad je god nekom Ćupriliću palo na um da ode i popali Cetinje, popalio ga je, da ga nije neko zaustavio. Samo što niko nije htio da živi na Cetinju od turskih paša. Niko nije luda, klimu Mostara iz kadra zamijeni za poplavljeno, cjetnije svake zime. I vlada. Da li sam čin da se tamo ne, uvijek neko bio spravljeno za poštovanje, ali da ne branimo prvog od drugog. Osim rata, s, osim, drugog, osim rata 1700, 1875. Mi nemamo rata s Turskom. Imamo pljačku ovaca po Hercegovini. Dobro, imamo. Pa. Pruse. Martinić je... Ja govorim, pa, 7-8 bita, zrahovac, ali to gleda. nisu ratovi. Ne, molim ne, vas, prije, okay. prije bitke na Vučijem dolu, na, na Bišini, mjesec dana prije te bitke, Turska vojska je razbila Crnogorsku vojsku pod komandom uh, vojvode uh, Stanka Radovinića. O tome niko ništa ne govori. Dakle, mi se moramo prestati zavaravati. Što je ključni dokaz da Crnogorci nijesu Srbi, jer bi Srbi opjevali taj poraz jednako koji neke pobjede ili za nijansu više. Ne, ne, moramo nije, nije. Stvar, stvar na je, Stvar je mnogo, mnogo duglja i komplikovanija. Prema broju stanovnika nema područja u Evropi koji ima više kvislinga, osim kao Crna Gora u drugom svjetskom. I vaš odgovor na moje pitanje je zapravo kako tada, tako danas. A, da, tamo, Tek se kreće putem stvaranja nove paradigme racionalne, koja će naravno uzeti iz istorije ono što je valjalo i što je bilo dobro. Ali vi ne zaboravite TV 118. godine Posle 58 godina vladavine, kralj Nikola je izašao iz Podgoričke skupštine bez jednog jedinog glasa. Tu su sjedali njegovi serdari i ljude koji on i vojvode koje on proizveo. Dobro. Nije imao... Nek ispred su bili ljudi s bajonetima, ma a bez svi glasađi su ma, ma, ma bez, prethodno obrađeni. Bez obzira, molim vas, osim vojvode Boža Popovića, Petrović, vojvode da. Boža Petrovića, svi su potrčali na veliko srpsko korito. Nije imao ni, ni, ni osam glasova koliko je imao Ivan Stambolić na osmoj sjednici ili Milo Đukanović u, u martu 1997. prilikom rasija pa DPS-a. Pa to, to nije podatak samo o kralju Nikoline. Mada jeste i o njemu. Nego to je podatak i o nama, i o Crnoj Gori, i o Crnogorcima. Idemo na bluka, ne zaboravite, ne zaboravite da je Crna Gora 58. godine. To je zemlja koja, ne, koja, koja nema razvoj u cijeloj svojoj istoriji. Pras ja sam 13. generacija Moje porodice i to, dakle, ono i s knjigama, istorijskim, s dokazima, ne, ne izgusala. Ja sam tek treći pismeni. Da se mi falimo, da nam je najčuveniji vojvoda se opismenio u, u 50. godini života. I mi to, mislim, da to sakrivamo. Mislim, molim vas, ova zemlja je 58. godine imala svega 200, 200, i brojem i slovima 200 televizijskih aparata. I tih 200 televizijskih aparata danas sjedi pored predsjednika Sjedinjenih američkih država kakav god da je i to slušamo da je to propast. I da zbog toga treba objasniti Đukanovića. Pa nemojte, znate, to je takav stepen političke šizofrenije. Ne zato što ja mislim da je Đukanović bezgrešan ili ova ili onaj. Ali vi imate, vi, ako ste normalan čovjek, vi imate pravo da kritikujete Englesko kraljestvo. Pa i da kritikujete i monarhiju kao model vladavine, da se zalažete za republiku, ali zaista morate biti vrlo specifična osoba ako kritikujete Englesku što je ostrovo ili ako kritikujete Englesku monarhiju, zašto je Engleska ostrovo? Znate, u Engleskoj za takve imaju oni sa košuljama koji odmah dolaze i rešavaju taj problem van parlamenta. Evo ja, ono još jednom tu, u samom finišu današnje žive istine. Podsjetiću, gost je pisac i novinar Boro Krivokapić. Voli ste o Đukanoviću u finišu drugog dijela. Sad je ponovo, ha, ne mogu reći, pitanje svih pitanja, ali definitivno najzanimljivije pitanje da li će se Đukanović kandidovati za predsjednika ili neće. I dio te priče od sredine nedelje izvješta Atlantskog savjeta, u kome stručnjaci za čitanje onoga što piće, piše između redova zaključuju i insistiraju na tome da je sa te adrese odaslana još jedna poruka zapravo u ime SAD, u ime Vašingtona, da Đukanović nikako ne bi trebalo da se kandiduje jer je kočnica reformi koje su bitne za demokratski razvoj Crne Gore, etc. etc. To su, su apsolutne besmestice i falsifikati i upravo u okviru te političke šizofrenije o kojoj smo mi govorili koja se ovdje od nekih krugova čak, čak prihvata kao neko demokratsko stanje. Imate stvari koje se događaju koje se nigdje ne mogu dogoditi osim u Crnoj Gori. Imate primjer recimo da jedan poznati patriotski Miloševićev general koji zamijenjuje u Crnoj Gori ujedno i Henrya Kissingera iz Bignjeva Bžerinskog. I o tome postoji pisani trag. U svom zahtjevu za penziju traži da mu se u radni staž prizna i vrijeme koje je špionirao za Vukašina Maraša. I taj će čovjek sada nama da objašnjava da li Đukanović treba da se kanduje ili da se ne kanduje. Jukanović je op, već bolesnička obsesija cijele te družine. Zato što naravno oni misle da im je on upropastio život jer ih drži u stanju poraza evo 30 godina. Oni ne umjesto da shvate da su oni sami sebi upropastili život ako su ga uopšte i imali. Atlantski savjet je savjetodavno tijelo. I treće Ima budite budite bez brige. Zapad savršeno dobro podržava samo one koji dobijaju izbor. I dokle god Đukanović bude dobijao izbore, on će naravno ovaj, biti čovjek podržan od Zapada i nema nikakvog razloga da ne bude podržan od Zapada, ali to je ono što bi se babi, što bi, što, što bi babi bilo milo, to je se snilo, oni jadnici znaju da nikada na vlast neće doći dok je god Đukanović politički faktor u Crnoj Gori. I zato je amfilo, Četnički mitropolit Amfilohije... Za malo da zaboravim. ...pukovnik Arklana Amfilohije. On je taj koji je Đukanovića ucrtao kao atentatorsku metu, jer je, jer, jer je on je nosilač jevanđelja po snajperu. On je kazao da je, kad je kad, jer oni vide da se nešto mora mijenjati, pa su došli dotle da treba prihvatiti u redu, neka bude Crna Gora i nezavisna, ali da to, ali da to bude kralj Nikolajevski, Crna Gora ili kako neki drugi kažu tradicionalna Crna Gora, to je ona koja je dinastički i ruski koncipirana kao veliko srpska i koja zakonito jednog dana naravno mora da se utopi u Veliku Srbiju i, i upravo je pukovnik Arkana Filohije kazao da je antifašistička i NATO Crna Gora najveća izdaja Crne Gore u istoriji. A da jedini koji takvoj je Crnoj Gori, dakle najgoroj izdaji Crne Gore u istoriji, daje ubjedljivost, jeste Đukanović. I ostalo je samo da neko povuče obarač. A šta ako je, i to što kaže Mitropolitan Filoh je od većine, ali to je tu negdje. Kroz 25 godina ponavljanja možda ostavi utisak na Đukanovića da on počne sebe da doživljava kao dio problema, što bi rekli evropljani, a ne dio rješenja do čovjeka koji je Nolens Volens dijeli... Bože, sad to, djeli, to A ne, ne, to, je, to su besmisli. To, to, to je taj pilić, pilići mozgovi iz uh, demokratske Crne Gore, čija je, zavisite, parola, hoćemo pobjede, a ne podjele. Pa pobjede su uslov podjela. Ili oni misle da kad u finalu Barcelona porazi nekoga da, da to nije podjela. O čemu mi pričamo? To su sve izmišljotine. Čukanoviću, ne da nije ne da nije problem ili dio problema, nego obrnuto. On je rešenje Crne Gore. Jer htjeli ili oni ne htjeli. On je obnovio antifašističku 13. julsku Crnu Goru. I tvorci i obnovitelji takve moderne Crne Gore su Milovan Đilas, Veseli Đuranović i Milo Đukanović. Htjeli oni to ili ne htjeli? O njima jadnicima neće biti ni fusnota sutra. Ma jedan moment u crnogorskom društvu, gospodine Krivokapiću. Dakle, najbolji bolja, najčistija energija s početka 90-ih bila je ona suverenističkih stranaka. Samo u početku. Samo u početku dok mali kabinet nije počeo da trguje. Dakle, rekao sam s početka, mislim do 1994. godine. Jeste, jeste. oni su... I ta energija je možda, možda bolja bila jedino u oči referenduma kad je masivnost Demokratske partije socijalista bila, ajde da kažem, začinjena tom energijom suverenista s početka 90-ih. Nije ona je bila začinjena, nego je, nego je, nego je ta energija o kojoj vi govorite s pravom kao o moralnoj vrednosti, ona je crnu, tu suverenističku crnu goru dovela do 12%. Okay, evo, I ni makac dalje. Dobro, Onaj ko je doveo do 55,5%, drugo, molim vas, ne, nezavisna 12. država nije nikakvo privatno vlasništvo. Crna je već bila nezavisna država. Hoćete da se pitam... Nego zavis, ja predlažem ovima, ovima strankama... Ne, ne, ja predlažem ovim da, da ih malo osokolimo. Ja predlažem strankama izdaje da se oni nekako saberu i podnesu jedan zahtjev da se demokratskoj stranci o partiji socijalista odredi da mora postići referendumski rezultat na parlamentarnim izborima, znači 55% plus 1, kako bi oni nekako se primakli vlast. Hoću da vas pitam posljednje. Liberalni savjez ne postoji. Socialdemokratska partija kao druga sojenišća snaga s početka 90-ih bilježi sve lošije rezultate. A zašto? podkazna pa, vas izdaja. Ali da, okej, o bis, to izdaja. Pa i to je veliki, pa takva da prvo, ne, prvo da vas odma prekine. Želim da, ne, pita, ne, ne. želim vas pitam nešto što je po mom želja sudu sadašnjeg, suštinski. Ne, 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 želja sadašnji, ne, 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 želja sadašnji. Želja sadašnjeg, sadašnjeg lidera dakozvanog liderčića ili šta je to već, ne znam koji diminutiv da nađem jer je svaki preveliki za njega. Njegov, njegovom željom socijaldemokratska partija bi davno nestala. Jer je njegova njegov plan bio, ja taj plan znam jer sam, jer sam bio lobiran za taj plan, da se ujedini socijaldemokratska partija Crne Gore sa demokratskom partijom socijalista, a da on postane... Kad je pot... postojao taj plan? Prije 15, godin, prije 10, 15 godina. Prije 10-15 godina. Naravno, ja sam... A da on postane zauzorat podpredsednik demokratske partije socijalista i da tu u zavjetreni čeka odlazak Mila Đukanovića, U stvari, to je model Sekule Drljevića koji je saopštio Tripku Žugiću u 1924. godine, kad je postao, kao veliko Srbin, postao vođa Zelenaša. I pošto je Tripko Žugić bio također veliko Srbin, Sapanjeno ga je pitao, otkud ti Sekula među Zelenašima? A Sekula Drljević je odgovorio ovo isto što je ovaj htio. Ja nijesam imao mase, a Zelenaši nijesu imali vođu. Dakle, ona bi davno nestala što se toga tiče. Ja sam naprotiv veoma bio protiv te sumanute ideje, smatrajući da bi jednom pametnom politikom socijaldemokratska partija da je mogla biti važan partner u tome i važan korektiv, čak neophodan korektiv jedno takvoj velikoj partiji kao što je demokratska partija socijalista. Naprotiv, on se okru, okružio većim budalama od sebe i sa takvim ljudima se može završiti samo ovako prešao je na stranu izdaje, direktno državne izdaje, jer on je, on je za veće prezrenje od Mandića i Kneževića, jer on je bio predsjednik parlamenta 13 godina, sjedio je uz koljeno, odnosno pod koljeno Mila Đukanovića. Njegov odnos od Đukanoviću mogo bih napisati pornografski, erotski roman, ovaj, nisam to mogo da slušam, koliko je to bilo jadno i bijedno, i da on danas kaže da je bilo Đukanović isti što je Radovan Karadžić i Ratko Mladić. Pa sranjam ga, pa sranjam ga bilo. Završavamo emisiju zato što više nemamo vremena, prosto. Veliko vam hvala što ste bili gosti u živosti. To je dobro za vas što se emisija završava. Ostavit ćemo pitanje za neki drugi intervju. Bilo je važno, ali šta se radi? Ne možemo zbiti vrijeme, iako je Einstein govorio drugačije. Poštani gledalci, vama hvala na pažnji i prijatno da vam želim. Naredne neđelje, ipak, neće biti Iva Sanadara u živoj istini. Razlozi su objektivni i ne trpe komentar. Nadam se da će biti neki drugi put, ali obećavam bit će opet neko zanimljiv i opet ovaj, neka važna šteta tema. Šteta zbog toga, ako mi dozvoljavate dvije rečenice, upravo povodom Sanadera, koga ja lično ne poznajem, iako sam ga davno, negdje, 75. 76. me Predrag Matvević upoznao s njim u Zagrebu. Ali pogledajte kako to izgleda, to što oni zovu stana delizacija. Evo, 7-8 godina nijedne pravosnažne presude. Nijedne. Sad se pokazuje da je sud u Strasburu srušio glavni temeljac dokaza. Protiv, arbitraže. Ali... Arbitraže, naravno. I ne samo to, nego pokazao da je predsjednik suda bio prestrasan, da je da je dokaz o presluškivanju vrlo sumnjiv, iskonstruisan i tako dalje. I sad šta je na kraju, a, i na kraju Podsjetimo se gdje je osoba koja je srušila Sanadera, gdje je ona sada I, po, i da kraju šta je jedini rezultat Sanaderizacije. To je do juče ustaški pozdrav za dom spremni ustred Jasenovce. E, neka o tome se vodi računa, ko misli ozbiljno. Okej, okay, još jednom da odjavim, još jednom veliko hvala. Još jednom hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Reprize večera su kuponoći, šutro u 14 sati, naredne neđelje, Né, que não gosto. Dois